Zakon o Agenciji za borbu protiv korupcije propisuje da funkcioner može da vrši samo jednu javnu funkciju, ali predviđa i izuzetke. Tako u registrima agencije možemo videti da mnogi funkcioneri obavljaju više funkcija. Oni mogu biti u sukobu interesa, ali i ne moraju. Međutim, gomilanje funkcija ugrožava poverenje građana i otvara brojna pitanja. Više funkcija sa sobom povlači nekoliko velikih rizika. Prvo povlači rizik od stvaranja previše moći u rukama jednog čoveka, čak i kada između tih funkcija nema sukoba interesa. A s druge strane, povlači mnogo ozbiljniji rizik od narušavanja poverenja građana u odgovorno obavljanje funkcija. Jer zaista postavlja se pitanje kako neko ko ima 2, 3, 4 ili više funkcija može da stigne da sve to odradi sa punom posvećenošću svakom od tih poslova ili svakoj od tih funkcija i da na taj način zaista gradi poverenje građana da to ne radi samo forme radi ili novca radi. I građani u Kikindi sa kojima smo razgovarali ne opravdavaju obavljanje više funkcija. Šta vi mislite kada neki funkcioner ima više funkcija? On može sve da ih obavlja valjano? Pa mora da je genijalac kad može svugde i sve da stigne da uradi. Ne znam, ali nije mi jasno to nikako. Pa ja smatram da ne može. To je moje mišljenje. Trebalo bi da se upredili za jedno. Može da radi, ali mislim da ne može kvalitetno da obavlja posle. Političke partije svoje verne ljude postavljaju na nekoliko funkcija kako bi osigurale svoje interese. Iako je zakonom predviđeno da obavljanje više funkcija bude izuzetno, to gomilanje funkcija u praksi nije retkost. Izuzetak nije ni opština Kikinda koja ima 60.000 stanovnika. Prema podacima Agencije za borbu protiv korupcije, rekorderka po broju funkcije u ovoj opštini je Vesna Bjelić-Francuski iz Socijalističke partije Srbije. Vesna Bjelić-Francuski je poslanica Skupštine Vojvodine i tu je članica 2 odbora, za privredu i za budžet i finansije. Zaposlena je u Sekretarijatu za finansije opštine Kikinda. Na predlog Srbijagasa članica je i u 2 nadzorna odbora, metanolsko-sirćetnog kompleksa Kikinde i HIP Azotare. Do kraja 2012. godine je bila i predsjednica nadzornog odbora javnog preduzeća Srbijagas iz Novog Sada. Pored toga, vlasnica je Agencije za knjigovodstvo. I kako ste sad sve to uspeli da postignete? Pa, to se desilo, ja bih tako rekla, spontano, zato što je u određenom momentu bila potreba za ekonomistom na tim mestima i u tim odborima i tada je mene Srbijagas delegirala tamo. Ja sam inače diplomirani ekonomista, 28 godina se bavim ekonomijom. Ekonomija je moj život, moj hobi i preokupacija, tako da je meni to nešto što ne pričinjava neku veliku dozu vremena. U imovinskoj karti Vesne Bjelić-Francuski vidimo i kolika su mesečna primanja za sve te poslove. Plata u Sekretarijatu za finansije opštine Kikinda 73.000 dinara. Kao poslanica Skupštine Vojvodine dobija 38.000, a tu su i primanja za članstvo u 2 nadzorna odbora, HIP Azotara 37.000 i metanolsko-sirćetni kompleks 63.000 dinara. Sve zajedno preko 200.000 dinara. Ja sam to redovno i uredno prijavila agenciji i mislim da ništa nije sakriveno uopšte. Ni jedan deo moje imovine, ni jedan deo moje ušteđevine, ni mog supruga. Tako da je sve javno i transparentno i ja nemam šta da krijem. A ono što možda, ne znam, da li ste nekoga pitali ili da li vam je neko rekao, mi kao članovi upravnog odbora imamo i jedan humanitarni deo posla koji u zavisnosti od toga normalno ko ima kakav dogovor sa svojim rukovodstvom, znači mi i humanitarno radimo. Ja sam recimo obezbedila kompjuter za jedno udruženje žena koje mi je trebao kompjuter i tako da smatram da ljudi to treba da znaju. Nije ovo primjer samo kod mene. Da, ali to je opet javni novac. Da. Lako je donirati javni novac. Da, pa jeste, ali pazite, znači ja sam za taj deo ipak nešto radila. Često čujemo da funkcioneri taj novac koji primaju, a koji nije veliki, daju u humanitarne svrhe. I to je po meni jedna velika demagoška floskula. Neko dobija novac, javna sredstva, moje sredstva, onda ih on daje u humanitarne svrhe.
Ajde onda da ta funkcija zaista bude besplatna potpuno, pa da država ima novac u budžetu koje će ona da raspoređuje za socijalne potrebe ili humanitarne svrhe. Zatim, mi dajemo deo naše apanaže i kao donaciju našoj partiji, zbog toga što naša partija ne bi drugačije mogla i da opstaje, znate, po zakonu o finansiranju političkih stranaka, da je to isto sada pod lupom i pod kontrolom. U svakom konkretnom slučaju Agencija za borbu protiv korupcije ceni da li funkcioner može da vrši više javnih funkcija ili ne. Vesna Bjelić-Francuski kaže da je agenciji prijavila sve funkcije koje obavlja. Međutim, u agenciji kažu da nije tražila saglasnost. Prema evidencijama koje se vode u Agenciji za borbu protiv korupcije, gospođa Bjelić-Francuski nije podnosila nikakav zahtev za davanje saglasnosti za vršenje druge javne funkcije ili bavljanje drugom delatnošću. U tom smislu mi ćemo pokrenuti postupak za utvrđenje povrede zakona. Inače, ono što je možda bitno da se kaže je činjenica da se često poistovećuje prijava stupanja na funkciju sa obavezom podnošenja zahteva za davanje saglasnosti za vršenje druge javne funkcije, što je lična obaveza funkcionera. Onda kada se pokrene postupak, funkcioneri prigovaraju da nisu upoznati sa zakonom, međutim, nepoznavanje zakona, ne izvinjava i Zakon o Agenciji za borbu protiv korupcije se zaista dosta dugo primenjuje da bi se činili takvi propusti. Kada je u septembru prošle godine izabran za predsjednika opštine Kikinda, Pavle Markov se odrekao mandata poslanika Skupštine Srbije, što je i po zakonu bio u obavezi da uradi. Što se tiče gomilanja funkcija, da sigurno da zakonska odredba u kojoj vi mora da se odlučite za jednu od funkcija daje mogućnost u stvari da se vi bavite jednim poslom i da na neki način sve vaše aktivnosti i kontakte i sve ono što prati jedan rad vežite samo za jednu funkciju. Dakle, nemate mogućnosti na neki način da hoćete da širite, da kažemo, neki svoj uticaj i da na neki način, u nekim slučajevima i na neki način zloupotrebljavate funkciju na kojoj sedite. Realno, vi morate, ako ćete da radite nešto kvalitetno, sigurno da mora se posvetite toj funkciji i danas jedna funkcija je premnogo. Ipak, ponekad su funkcioneri zakonskim normama ili propisima u obavezi da uz jednu javnu funkciju vrše još neke. Tako, na primer, predviđeno je da ministar regionalnog razvoja i lokalne samouprave, pored funkcije u vladi, vrši i funkciju predsjednika nadzornog odbora Razvojnog fonda Republike Srbije, kao što je bio slučaj i sa Igorom Mirovićem. Tu sad dolazimo do one priče da je on zakonom o razvojnom fondu obavezan da vrši funkciju predsjednika upravnog odbora, odnosno obavezan je da bude član, a u alternaciji je dato da predsjednik upravnog odbora Razvojnog fonda može da bude ili ministar zadužen za lokalnu samoupravu ili ministar finansija. U tom slučaju nema povrede zakona. Postoje i specifične situacije, kao što je u slučaju poslanika Dušana Bajatovića, koji je i direktor Srbijagasa, a sa te pozicije je izabran u organe preduzeća koji imaju odnos zavisnih prema Srbijagasu. Agencija je pokrenula postupak za utvrđivanje povrede zakona. Mi smo tretirali funkciju u zavisnim preduzećima kao javne funkcije. U toku postupka dobili smo autentično mišljenje Narodne skupštine Republike Srbije da javne funkcije u preduzećima koji imaju status zavisnih preduzeća prema javnim preduzećima nisu javne funkcije u smislu zakona o agenciji. U vezi sa tim, u nastaloj okolnosti, mi smo dužni da poštujemo autentično mišljenje donosioca zakona i u vezi sa tim mi ćemo nastaviti postupak tako što ćemo imati u vidu i doneto autentično mišljenje. Mi svako malo usvojimo kvalitetan zakon koji donese nekakve antikorupcijske mere ili odredbe, a onda ga ne primenjujemo. Zakon o javnim preduzećima iz decembra 2012. je posljednji takav primer. Taj zakon predviđa da se direktori javnih preduzeća biraju na javnom konkursu, kao i da ne smeju biti u organima političkih partija. Vlada je prva rešila da taj zakon krši, tako što je sama protumačila da neke direktori javnih preduzeća ne mora da bira, zadržala je neke partijske ljude, onda su partije počele da procenjuju
ko je dobro radio posao ili ne. Na kraju, Agencija za borbu protiv korupcije, imajući u vidu negativne primere iz prakse, predložila je izmenu zakona o agenciji tako da funkcioner može da vrši samo jednu javnu funkciju i one javne funkcije na koje ga obavezuju drugi zakoni. Dakle, mi procenjujemo da je čak i davanje saglasnosti za vršenje više javnih funkcija možda kontraproduktivno. Ali zakonodavac će dati posljednju reč o tome. Kumulacija funkcija je gomilanje funkcija koje ugrožava poverenje javnosti u odgovorno vršenje vlasti. Projekat ANEMA, ilustrovani rečnik korupcije, finansira Evropska unija u okviru projekta Podrška civilnom društvu. Sadržaj emisije isključivo odgovornost ANEMA i ni na koji način ne odražava stavove i mišljenje Evropske unije.